Fizioteh je nastao u želji da razvijemo inovativne proizvode koji bi pomogli pacijentima sa oštećenjima. Ono što mi radimo je, razvijamo inovacije u području fizioterapije. Razvijamo 2 uređaja, to su Hip Rehabilitation Device i RiSTEP. Hip Rehabilitation Device je trakcijski uređaj za kuk i pomaže za rehabilitaciju kuka. RiSTEP je sustav, odnosno biofeedback sustav za dozirano opterećenje. Namijenjen je ortopedskim pacijentima i služi u radu fizioterapeutima. Mi smo se zapravo i zainteresirali već kao studenti u tom području i zapravo smo se svi tako i spojili nekako. Htjeli smo zapravo napraviti nekako inovaciju u tom području. Evo, kako je kolega imao iskustvo sa i oštećenjem kuka i koljena, onda smo nekako kroz rad i kroz njegovo iskustvo došli do nekih ideja. Mi smo sada razvili to na način da ortopedski pacijenti to koriste postoperativno, ali sad smo dobili ideju tako da ga unaprijedimo i u smislu i prenamijenimo zapravo čak i za osobe koje su pretrpjele moždani udar. Dakle, da taj uređaj signalizira i hod kod tih pacijenata koji je zapravo isto narušen kao i kod ortopedskih. Budućnost Fizioteha vidimo tako da se želimo spojiti i povezati sa vanjskim partnerima, kao recimo nekakvim entitetima koji već imaju utaban put u tom svijetu medicinskih uređaja. Već smo kontaktirali sa euroazijskim tržištem i američkim i dobili smo dobar feedback, tako da sa njima isto pregovaramo. Isto tako želimo razvijati usluge recimo prototipiranja, tako da ako klijent nekakav ima ideju, ali nema tim, da se obrati nama i mi zapravo pružimo uslugu i prototipiranja i ako treba i financijske potpore. Radimo i na europskim projektima, pišemo samostalno, tako da evo nekako i uz razvoj usluge i razvoj inovacijskih rješenja zapravo nekakav spoj svega toga.